Odluka Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine po kojoj Republika Srpska mora da uknjiži vojnu imovinu u HMPS-ku na državu predstavlja otimačinu imovine Republike Srpske, smatra premijerka ovog entiteta Željka Cvijanović. S druge strane, odluku je pozdravio prvi čovjek vijeća ministara Denis Zvizdić. Vjeruje da su konačno stečeni uslovi da na narednom samitu NATO-a bude aktiviran MAP. Odluka suda očekivano ne odgovara liderima Republike Srpske. Vlada će zvanično tek da se očituje u narednih nekoliko dana, ali je premijerka Republike Srpske jasno dala do znanja da čelnici ovog entiteta neće olakšati knjiženje vojne imovine u HMPS-ku na državu. Mislim da je ovdje u pitanju jedna opšta otimačina kad je u pitanju odnos prema Republici Srpskoj i moram da vas podsjetim da su nekada davno politički lideri dogovorili na koji način se treba pristupiti, dakle uopšte pitanju imovine, problemu imovine, knjiženju imovine i da je to trebalo da bude ispoštovano davno, pošto je davno bilo i dogovoreno, ali nakon toga je uslijedio čitav niz nekih drugih aktivnosti koji su ošli sasvim drugom pravcu. Presuda suda je donesena, stoga se izjava premijerke Republike Srpske može tumačiti samo kao njena slobodna procjena, smatraju pravnici. Inače, Državno ministarstvo odbrane je pripremilo je 63 perspektivne vojne lokacije za knjiženje. Inače, moj stav i mišljenje nas u instituciji Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine da se presude trebaju provoditi, a ne komentirati. Proces knjiženja se bazira na pravnim i tehničkim argumentima i utemeljen je na zakonskim rješenjima, naveo je u saopćenju predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Nakon usvajanja SSP-a i mehanizma koordinacije, odluka Apelacionog vijeća suda BiH predstavlja dodatni poticaj Vijeću ministara BiH i svim institucijama za daljnji rad na EU i NATO integracijama, koje predstavljaju sinonime za mir, stabilnost i ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. 23 lokacije perspektivne vojne imovine su uknjižene na Bosnu i Hercegovinu. 6 vojnih lokacija nalazi se u Republici Srpskoj i objekat u HMPS-ku prvi je koji će biti uknjižen na državu, što će otvoriti vrata Bosni i Hercegovini ka članstvu u NATO savez, poručio je Zvizdić.